Zovu se Django Deluxe i sviraju gypsy jazz. Ovi muzičari žive u Hamburgu. Njih četvorica su članovi jedne od najvećih sinti porodica u Njemačkoj. Muzika ih prati još od djetinjstva. Oni su potomci možda najlegendarnijeg svjetskog jazz pijaniste Djanga Reinharda. Ovo je naša muzika, naši korijeni. Sviramo i modernu muziku i tu se osjećamo domaćima, ali to nismo mi. Njihov pravac oblikovao je Django Reinhardt. U prvoj polovini prošlog stoljeća on je gypsy jazz načinio svjetski poznati. Slično uspješan je jedan njegov rođak, Giovanni Weiss. Nedavno je dobio poznatu njemačku nagradu Echo kao najbolji njemački jazz gitarista. Njemu je međutim muzika samo hobi. Zajedno sa svojom braćom, Giovanni je vlasnik jednog otpada u hamburškoj četvrti Wilhelmsburg. Na poluotoku rijeke Elbe velika porodica živi djelimično već u četvrtoj generaciji. Zato su svoj novi CD nazvali po ovom dijelu grada. Osjećamo se povezanim sa Wilhelmsburgom. Ovdje smo odrasli, mi, naši roditelji. Zato smo i naš album nazvali po Wilhelmsburgu. Kada je Giovanni Weiss bio mali, njegova porodica je redovno putovala. Danas se klan ovdje potpuno skrasio. Više od 500 članova porodice žive u sobstvenom naselju. Mnogo toga zajedno rade. Sastajemo se vani, zajedno sviramo u dvorištu, porodica također bude tu, jedu, piju, roštiljaju ili rade nešto drugo. Giovanni Weiss je u međuvremenu i sam postao otac i njegova kćerka Genesis odrasta uz gypsy jazz. Odrastamo sa muzikom, onda uvijek u porodici postoji neka specijalna osoba koja se manje ili više bavi muzikom. Od njih učimo. One nam pokažu neke stvari i ukažu put. Ovo ili ono morate uraditi. Klan Sintija svoje muzičko umijeće na sljedeću generaciju prenosi kroz igru. Bilješke im za to nisu potrebne. Hamburški band Django Deluxe svira po sluhu. Oni jednostavno imaju osjećaj za muziku.